Ne budi sebičan, misli na druge. Slogan je ovogodišnje kampanje Pirota za unapređenje bezbednosti učesnika u saobraćaju. Snimljena su i tri promo spota kako bi se uticalo na svest građana o ovoj temi. Koncentrisana je na tri bitna problema u saobraćaju koje smo mi definisali kao najveće probleme, a to je nepropisno parkiranje, naročito na trotoarima, vožnja mladih pod uticajem alkohola i opojnih sredstava i nebezbedno ponašanje u zoni pruge i pružnih prelaza. Cilj ove lokalne kampanje, odnosno snimanja ovakvih promotivnih spotova, jeste da se i na taj način, na neki način utiče na svest vozača i da se u krajnjoj meri podigne nivo bezbednosti u saobraćaju. Ovakvim kampanjama možete uticati na veliki broj vozača, nažalost na jedan mali procenat vozača ne može da se utiče niti kampanjama, niti saobraćajno-tehničkim merama. I na te vozače je, nažalost, potrebno primeniti represivne mere, odnosno sankcije, koje su u nadležnosti saobraćajne policije. Kampanja je nastavak aktivnosti koje su realizovane tokom godine, kaže Rančić. Mi smo i ove godine, kao i prethodnih, postavili preko 250 metalnih stubića na trotoarima kako bi sprečili upravo te nesavesne vozače da parkiraju svoja vozila na trotoarima i time omogućili pešacima da zapravo koriste površinu koja je njima i namenjena. Takođe, u zoni škole Vuk Karadžić, u ulici Save Kovačevića i na pružnom prelazu prema selu Krupac postavili smo zvučno-vibracione trake, koje imaju zadatak da vozače upozore da nailaze na neku zonu gde dolaze u konflikt sa osetljivim učesnicima u saobraćaju, odnosno sa pešacima ili sa železničkim vozilom. Na nekoliko lokacija su popravljene već postojeće parking barijere. Dodaje, slične aktivnosti realizovaće se i naredne godine. Prema podacima MUP-a, na teritoriji Pirotskog okruga ima oko 20.000 motornih vozila, u Pirotu oko 16.000, a po broju prednjače putnički automobili.